Zdravstveni sektor je u kolapsu. Prema zvaničnim podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, potrošnja u zdravstvu u BiH je iznosila 2 milijarde i 800 miliona maraka, što je za skoro 300 miliona više u odnosu na 2013. godinu. Stručnjaci podsjećaju da je stanje gore, jer obaveze, uprkos velikoj potrošnji, enormno rastu. U zemlji gdje je jedan kvadrat gradnje i opremanja prostora bolnice košta kao 3 kvadrata u Bratskoj nam Srbiji, gdje kutija lijeka košta duplo više u Bosni i Hercegovini nego u Srbiji, gdje recimo jedan magnet koji košta 1 milion eura ima garantni rok godinu dana, a fen u samoposluzi od 35-40 maraka ima 2 godine, sigurno da ne može biti obdrživ. Stanić napominje da su neophodne reforme, ali koje će krenuti od Ministarstava zdravlja. U 2017. godini u BiH je više od polovine ukupne potrošnje za zdravstvo utrošeno na usluge liječenja i rehabilitacije, dok je 1/4 sredstava utrošena na medicinska sredstva. Na preventivnu njegu te druge programe utrošeno je 1,9% ukupnih sredstava za zdravstvo. Što se tiče zdravstvenih usluga, pacijenti koji dolaze na Banjalučki univerzitetsko klinički centar iz cijele Republike Srpske kažu da su osobljem uglavnom zadovoljni. U ovih proteklih 15 dana koji sam proveo ovdje, čak sam i prijatno iznenađen profesionalnošću i voljom da saradim sa pacijentima. Zadovoljan sam, dobro. Ljubazni doktori, sve to ostalo. U suštini zadovoljan. Danas je malo gužva, ali godišnji odmori su, pa razumijemo. Šta biste možda promijenili? Te gužve, nemam pojma. Što se tiče ovoga, ja sve super. Sadalje ne znam, ne bi mijenio ništa. Malo da lijekove nabavljaju i to. Upravo česte nestašice lijekova i osnovnih sredstava za rad otežavaju posao medicinskom osoblju. Najveću odgovornost snose medicinski radnici koji i održavaju zdravstvo na aparatima. Iz sindikata radnika u zdravstvu Srpske kažu da se svi trude da pacijenti ne osjete probleme u zdravstvenom sektoru, ali da je naknada koju dobijaju za taj trud preniska. Sve je na kraju rezultovalo posljednjim udarcem na zdravstveni sektor, a to je odlazak radne snage iz ove oblasti. Tu se zapelo već odavno, nije bilo pomaka u povećanju plata. Činjenica da su mi u Bosni i Hercegovini zadnji kada su visine plata u pitanju. Čak medicinske sestre u odnosu na Sarajevo su negdje na 50% plaćene naše. Mi pod hitom moramo tu nešto uraditi, jer se nezadovoljstvo svaki dan sve više i više raste. Jer džaba ima ovo sve ako nam kadar ode i ako i ovi koji rade budu nezadovoljni. Onda nećete moći anketu sutra napraviti da su pacijenti zadovoljni i od strane sa osobljem. Sindikalci su najavili generalni štrajk na jesen ukoliko se plate medicinarima ne povećaju za 30%. Trenutno medicinska sestra u Srpskoj ima prosječnu platu bez dežurstava oko 900 konvertibilnih maraka, dok doktor specijalista i sa dežurstvima ne prelazi 2000 maraka.